Predsjednik Mešijata Islamske zajednice u Srbiji, muftija dr. Mevlut Efendija Dudić, održao je hudbu u Pašinoj džamiji u novopazarskom naselju Svojibor. Hudbu posljednje džume u mjesecu Ramazanu posvijetio je obaveznosti i značaju davanja zekijata i sadakatul fitra u Bejtul Mal. Davanje zekijata na adekvatan način u našem vremenu jeste jedna od najboljih potvrda pripadnosti islamu i podrška i lojalnosti islamskoj zajednici. Muslimani koji su obavezni dati zekijat, koji daju svoj zekijat u Bejtul Mal, postižu višestruke efekte za koje će ko Bog da biti višestruko i nagrađeni. Svako onaj ko trezveno razmišlja i upoznat je makar sa dijelom kuranskih ajeta i riječi pejgambera koji govore o zekijatu, neće sebi dopustiti da se ogluši o ispunjenje jedne od najznačajnijih obaveza za muslimane. Samo oni koji su postali robovi svog imetka i očiti neprijatelji islama i muslimana mogu sebi dopustiti u negativnom kontekstu govoriti o zekijatu. Muftija Dudić je istakao da se ovim putem izvršava obaveza podsjećanja vjernika na izdvajanje zekijata i sadakatul fitra iz imetka kako bi vjernici očistili svoj imetak.